U svim ambulantama Doma zdravlja Pirot građani koji žele mogu da prime vakcinu protiv sezonskog gripa. Na osnovu broja utrošenih doza prošle i prethodnih godina, Domu zdravlja distribuirane su dovoljne količine vakcine, kaže za televiziju Pirot dr. Marina Manić, načelnica službe zdravstvene zaštite odraslog stanovništva. Mi imamo 2300 vakcina četvorovalentnih na raspolaganju i oko 120 doza Torlakove trovalentne vakcine, tako da po pređašnjim, odnosno prošlogodišnjim naznakama koliko je ljudi primili, imamo dovoljno vakcina. Mi se trudimo da nema gužve, povećavamo broj ekipa koje vakcinišu, tako da bez problema ustaljenim tokom ide vakcinacija. Ističe da je preporuka da pacijenti sa indikacijama treba da prime vakcinu. Oktobar je mesec kad bi svi naši sugrađani, naročito oni koji boluju od hroničnih bolesti srca, pluća, krvnih sudova, zatim od bolesti bubrega, oni sa metaboličkim poremećima, tu se pre svega misli na dijabet i gojaznost, zatim osobama sa oslabljenim imunitetom, sa malignim oboljenjima, sa neurološkim oboljenjima, osobama koji su stariji, znači svi koji su stariji od 65 godina, osobe koje rade u zdravstvenim ustanovama, ustanovama socijalne zaštite, u javnim službama i trudnice, to je znači preporuka da svi oni prime vakcinu protiv gripa. Odmah po vakcinaciji treba ispoštovati savete lekara koji su neophodni, kaže dr. Kamanić. U prve dve nedelje od prijema vakcine da se izbegava gužva, mesta gde boravi veći broj ljudi, da se unosi više voća, povrća, toplih napitaka, da se šeta u onom toplom delu dana, znači da jačamo imunitet. Svi zainteresovani za vakcinaciju treba da zakažu pregled kod izabranog lekara u ambulantama gde se leče, Pazar, Tigar, bolnica u službi kućne nege, dok se u seoskim ambulantama imunizacija odvija po ustaljenom rasporedu rada lekara.